Jay Bowes, irski novinar, oštro je kritikovao ideju o upotrebi raketa Storm Shadow u napadima Ukrajine na Rusiju, upozorivši da bi političari koji podržavaju ovu politiku mogli potražiti sklonište u bunkerima. Ova izjava usledila je nakon što su 5 bivših britanskih ministara odbrane i bivši premijer Boris Johnson zatražili od aktuelnog premijera Keira Starmera da odobri korišćenje Storm Shadow raketa za napade unutar Rusije, čak i bez odobrenja Amerike. Rakete Storm Shadow su britanske proizvodnje, ali koriste američke sisteme, zbog čega je potrebno američko odobrenje za njihovu upotrebu. Bowes ističe da bi omogućavanje Ukrajini da koristi ove rakete izazvalo ozbiljnu reakciju Moskve, naglašavajući da političari koji zagovaraju ovu opciju možda ne uzimaju u obzir sve potencijalne posledice. Sa druge strane, britanske političari i zvaničnici sve otvorenije podržavaju povećanje